Ovo je prvi put da su astronomi uspjeli izmjeriti kretanje masivnog planeta nalik Jupiteru koji kruži izuzetno daleko od svoje zvijezde, te vidljivog diska prašine i plina. Njegova dvostruka zvijezda udaljena je od nas 336 svjetlosnih godina. Egzoplanet je prvi put otkriven 2013. godine. Međutim, astronomi tada nisu mogli ustanoviti kako izgleda njegova orbita. Za takva precizna mjerenja bio je potreban teleskop Hubble. Svemirski teleskop Hubble uočio je da je divovski egzoplanet HD 106906b ima neobičnu orbitu oko svoje matične dvostruke zvijezde, što može ponuditi odgovore na neka pitanja o mogućem postojanju misterioznog planeta X, odnosno 9. planeta u našem sunčevom sustavu. Radi se o nevjerojatno velikom planetu. Njegova masa iznosi 11 masa Jupitera. Podsjetimo, plinoviti Jupiter najveći je planet u našem sunčevom sustavu, a njegova masa je veća od ukupnog zbroja mase svih ostalih planeta. Dakle, HD 106906b je stvarno ogromno nebesko tijelo. Ono što je posebno zanimljivo kod ovog ekstrasolarnog planeta je da je njegova orbita izuzetno nagnuta te da kruži oko svoje matične zvijezde na jako velikoj udaljenosti. 730 puta većoj od udaljenosti između Zemlje i Sunca. Njegova godina, odnosno koliko mu treba da napravi krug oko dvostruke zvijezde, traje nevjerojatnih 15.000 zemaljskih godina. Postavlja se pitanje kako je HD završio tako daleko i s tako nagnutom orbitom. Ovo je stvarno čudno. Ako pogledamo naš sunčev sustav, vidimo da svi planeti leže otprilike na istoj ravnini. Bilo bi čudno da je recimo Jupiter nagnut za 30 stupnjeva u odnosu na ravninu na kojoj orbitiraju ostali planeti. Znanstvenici smatraju da je HD najvjerovatnije završio s tako dalekom i neobično nagnutom orbitom zbog kaosa koji je vladao ranim danima formiranjem ovog solarnog sustava. Naime, pretpostavljaju da je ovaj divovski planet početno nastao mnogo bliže svojim zvijezdama, otprilike na 3 puta većoj udaljenosti Zemlje od Sunca. No zatim je povlačenjem plina unutar diska djelovalo na njegovu orbitu i usmjerilo ga prema matičnoj dvostrukoj zvijezdi. Gravitacijske sile iz vrtložnih zvijezda izbacili su ovaj planet na ekscentričnu orbitu, zbog koje je umalo izbačen iz svog sustava u prazninu međuzvijezdanog prostora. Na svu sreću, njegova orbita se ipak na kraju stabilizirala te je ostao na krajnjim marginama ovog solarnog sustava. Ovaj scenarij mogao bi objasniti neobičnu orbitu hipotetskog planeta 9, za koji neki tvrde da orbitira u vanjskim područjima našeg sunčevog sustava, izvan Kuiperovog pojasa. Kuiperov pojas krajnje je područje sunčevog sustava koji se prostire nakon planeta. Iako je sličan asteroidnom pojasu, značajno je veći od njega, 20 puta širi te 20 do 200 puta masivniji. Planet 9 mogao je prvotno formirati u unutarnjem dijelu sunčevog sustava, da bi ga zatim interakcija s Jupiterom izbacila izvan Kuiperovog pojasa. Kao da imamo vremenski stroj kojim se možemo vratiti 4,6 milijardi godina unatrag u našem sunčevom sustavu i gledati što se zbiva na samom početku njegova formiranja, kada je bilo puno dinamike i kada se sve stalno mijenjalo te razmještalo. Astronomi za sada imaju samo indikacije, odnosno posredne dokaze o postojanju planeta 9. Pronašli su skup malih nebeskih tijela izvan Neptuna koji se kreću neobičnim putanjama u usporedbi sa ostatkom sunčevog sustava. Ova konfiguracija, smatraju neki astronomi, sugerira da je na njihove orbite utjecao ogroman, za sada nepoznat planet. Drugo objašnjenje je da ne postoji planet 9, već da je ova neravnoteža orbitima posljedica kombiniranog gravitacijskog utjecaja mnogo manjih objekata. Ono što znamo o orbitama izuzetno dalekih planeta temelji se na njihovim učincima na različite objekte u vanjskom sunčevom sustavu. Dakle, ako doista postoji planet koji je odgovoran na ono što opažamo orbitama, on bi trebao imati ekscentričnu orbitu koja je nagnuta u odnosu na ravninu sunčevog sustava. Planet 9 bi onda po tom pitanju bio sličan egzoplanetu HD. Hipotetski planet 9, koji neki popularno nazivaju planet X, često se u alternativnim krugovima povezuje s mitskim planetom Nibiru. Neki su čak prognozirali da će Nibiru krajem 2012. proći blizu Zemlje i uzrokovati smak svijeta, što se naravno nije dogodilo. Unutar pseudoznanstvene zajednice vjeruje se da je Nibiru planet velike mase i da se kreće eliptičnom putanjom oko Sunca. Ideja o planetu Nibiru potekla je od američkog antropologa Zehiera Sitina, koji je 1986. godine proveo drevne sumerske tekstove u kojima se spominje ovaj tajanstveni planet, na kojem prema sumerijskoj mitologiji obitavaju drevni bogovi. Prema njegovom tumačenju drevni mezopotamski vjerskih tekstova, Nibiru prolazi pored Zemlje svaki 3600 godina, što omogućuje žiteljima tog planeta da komuniciraju sa zemljanima. Treba napomenuti da se s takvom interpretacijom ovih drevnih tekstova ne slaže većina poznatih stručnjaka za to povijesno razdoblje.
Što vi mislite, da li postoji 9. planet u našem sunčevom sustavu i da li nam prijeti apokalipsa?